Na Niškoj infektivnoj klinici nema pacijenata sa morbilama i velikim kašljem, kaže direktor ove klinike Miodrag Vrbić. On objašnjava da su se u ambulantu klinike javljali pacijenti sa pertusisom, ali da oni nisu zadržani na lečenju. Morbile nismo imali do sada, pertusis smo imali, ali sporadično, tek nekoliko slučajeva. Ali jeste povećan broj virusnih infekcija, pre svega gornjih respiratornih puteva. Ovih dana gotovo da nema pacijenata sa koronavirusom u ambulanti, dok na bolničkom lečenju se nalazi samo jedan pacijent, kaže Vrbić. Na klinici su uglavnom mnogo ozbiljniji bolesnici, septična stanja, naročito kod starih bolesnika, jesu učestalija i mnogo ozbiljnija u toj životnoj dobi. I naravno, naša stalna nekakva tipa meningitisa, encefalitisa, znači na klinici su uglavnom oni vitalno ugroženi bolesnici. Vrbić objašnjava da je ove zime uobičajen broj pacijenata na infektivnoj klinici.